Pčelinje košnice proizvedene u Novom Gradu preplavile su tržište Evropske unije. Izrađuju ih u 7 malih registrovanih preduzeća koje zapošljavaju više od 80 radnika. Evo i priče. Sve je krenulo sasvim slučajno. Dragan Kovačević prije 13 godina počeo je proizvodnju košnica. Vremenom je izgradio pogon i sušaru, a danas ima 14 zaposlenih. Proizvode i izvoze na tržište Evropske unije. U firmi smo uveli jednu novinu, znači ne dajemo normu da bi samim tim stimulisali rad, da bi kvalitet bio što bolji. A dok stvara proizvod za izvoz, Sretko Đukanović ulaže mnogo truda. U preduzeću radi od osnivanja. Nije naporno, niti me tjera niko. Budi zadovoljan kad te ne tjera gazda, niti je nad glavom niko. Norme nema ni samo nekoliko stotina metara dalje. U Ravnicama još jedno preduzeće za proizvodnju košnica. 12 radnika proizvodi košnice za pčele. Najjače tržište nam je trenutno Holandija, poslije Holandije jedan dio Hrvatska i malo veći dio Slovenije. Da je proizvodnja košnica isplativ posao, svjesni su i u opštinskoj upravi. Zbog toga za male proizvođače košnica najavljuju podsticaje pri zapošljavanju. Svako zapošljavanje na području opštine Novi Grad je jako značajno. Mi podržavamo, kao i ostale privrednike, također podržavamo i naše pčelare u njihovim namjerama da zaposle veći broj ljudi. Potražnja tržišta za ovim proizvodom je izuzetno velika, kažu proizvođači. Toliko da bi mogli uvesti još jednu smjenu i zaposliti nove radnike, samo kada bi bio riješen problem snabdjevanja oblovinom.